Ministarstvo privrede je i ove godine pozvalo mala i srednja preduzeća da konkurišu za kredite za nabavku opreme uz koje država četvrtinu novca daje bespovratno. Obezbeđeno je više od 1,5 milijardi dinara, najviše do sada, jer je u prošloj godini polovina sredstava zbog COVID-a preusmerena u druge svrhe. Uz 1,5 milijardi dinara bespovratno, mala i srednja preduzeća moći će da nabave opremu vrednu 6 milijardi dinara. Za učešće privredniku je potrebno 5% sopstvenih sredstava. Četvrtinu mu daje država, ostalo je bankarski kredit. Iako postoji dve decenije, prerađivač drveta iz Čačka je tek poslednjih godina unapredio proizvodnju. Zapošljava 30 radnika. Mi smo u protekle 4 godine koristili ova sredstva za nabavku opreme. To je preko 200.000 eura investicija bila kod nas u našem proizvodnom pogonu, od toga 25% finansira država. Po tom modelu od 2015. opremu je obnovilo više od 2.500 preduzeća i u prošloj godini sredstva za tu namenu su razgrabljena. Pokazuje da svakako postoji značajan segment malih i srednjih preduzeća koji, iako su imali probleme zbog poslovanja uzrokovane COVID-om, i dalje su spremni i imaju tržište i imaju mogućnost da idu u nove investicije. Za privrednike odlazak na šalter nije potreban. Ministarstvo privrede je uvelo elektronsku prijavu. Kreditni deo uz pola godine mirovanja i otplatu od 18 do 60 meseci odobrava 6 banaka i 2 leasing kompanije. Priliku za taj najtraženiji kredit imaju oni koji se bave proizvodnjom. Najviše su se do sada javljali oni klijenti koji posluju u okviru prehrambene industrije, mašinske industrije, ali dosta u poslednje 2 godine imaju oni klijenta koji se bave građevinskom delatnošću. I ono što je važno naglasiti je da je program prepoznat od strane Evropske unije, tako da ćemo sledeće godine, sem sredstava koje obezbedimo iz nacionalnog budžeta, imati još dodatnih 10 miliona evra koje će doći od strane Evropske unije. Umesto hipoteke, garancija je zalog na opremu koja se kupuje. Zavisno od broja zaposlenih, bespovratna pomoć države je od 1 milion do najviše 5 miliona dinara. Ipak, privrednik i za veću investiciju može koristiti ovu kreditnu liniju, ali ostatak novca mora da obezbedi iz drugih izvora.